Dubravka Bengin Bulovan, članica gradskog veća zadužena za obrazovanje, kulturu i verske zajednice, najavila je početak rada komisije za dodelu sredstava na osnovu konkursa koji je raspisan za nevladine organizacije i kulturno-umetnička društva. Ove godine ponovit ćemo to, već smo nekoliko puta rekli, ali za svaki slučaj da ne bi se stvarala zabuna kod korisnika tih sredstava, ove godine će taj konkurs biti raspisivan 2 do 3 puta, planirano je 3 puta, sa onom količinom sredstava koja je budžetom predviđena. Raspisivaće se konkursi u 3 navrata, to možda u ovom trenutku jedino predstavlja malo poteškoće za administrativne radnike, za stručnu službu, ali mislim da je za korisnike mnogo bolje, iz prostog razloga što kada jednom godišnje raspišete konkurs i onaj ko u tom trenutku nema završen projekat ili nema neku jasnu percepciju onog što planira da radi u ovoj sezoni, dolazi u problem da ako mu se ponuda za neku aktivnost javi u junu ili u septembru, on praktično je tu godinu potrošio jer više nema nazad. Iz tih razloga smo se opredelili da se ove godine konkurs raspisuje 3 puta i da praktično u nekom kontinuitetu ljudi budu u prilici da rade i da obavljaju redovne svoje aktivnosti. Naravno, očekujem da će biti i oni koji su nezadovoljni i oni kojima će biti malo sredstava, naravno nema dovoljno u onoj željenoj količini, ali ja negde verujem da u ovom trenutku možemo svi korigovati svoje planove, želje i programe u ovoj godini i da ako nema sredstava da se ode na takmičenje recimo u Argentinu, da možda možemo naći jednako kvalitetno takmičenje negde u našoj okolini, da li je to Bugarska, da li je Italija, potpuno sve jedno, prosto da smanjimo te elementarne troškove, a da rad koji su uložili ljudi u to ne bude zaludan. Gradska uprava će se potruditi da svako bude u prilici da bar u nekoj meri bude podržan od strane grada za ono što je planirao da uradi tokom ove godine. Istakla je Dubravka Bengin Bulovan.